بسم الله الرحمن الرحيم S imenom Allaha, svemilosnog, milostivog. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. O ljudi, bojte se gospodara svoga. Zaista je potres časa kijametskog nešto veliko. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Na dan kada ga vidite vi, svaka dojilja će ono što doji zapanjena zaboraviti, a svaka trudnica će svoj plod pobaciti. I ti ćeš vidjeti ljude pijane, a oni neće pijani biti, nego će kazna Allahova žestoka biti. وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ. Ima ljudi kao onaj koji se bez znanja raspravlja o Allahu i koji slijedi svakog šejtana buntovnog. كُتِبَ عَلَيْهِ أَنَّهُ مَن تَوَلَّاهُ فَأَنَّهُ يُضِلُّهُ وَيَهْدِيهِ إِلَى عَذَابِ السَّعِيرِ. Za njega je već propisano da će svakog onog koga uzme za zaštitnika na stramputicu zavesti i u patnju ga ognjenu odvesti. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. O ljudi, ako ste u sumnji spram proživljenja,
Pa mi smo vas zaista stvorili od prašine, zatim od kapi sjemena, potom od zakvačka, zatim od grude mesa, oblikovanog i neoblikovanog, da bismo vama objasnili. A u matericama zadržavamo šta hoćemo, do roka određenog. Zatim činimo da se kao dojenčad rađate i da poslije do muževnog doba uzrastete. Neko od vas umire, a neko duboku starost doživljava. Tako da, nakon što je znao, ne zna ništa. I ti vidiš zemlju kako je zamrla, ali kad na nju vodu spustimo, ona ustrepće i uzbuja, i iz nje iznikne svakovrsno bilje prekrasno. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. To je zato što je Allah baš On zaista istina i što On oživljava mrtve i što On nad svime ima moć. وَأَنَّ السَّاعَةَ آتِيَةٌ لَا رَيْبَ فِيهَا وَأَنَّ اللَّهَ يَبْعَثُ مَن فِي الْقُبُورِ. I što će čas oživljenja, u to nema sumnje doći, i što će Allah one u grobovima oživjeti. وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدًى وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ. Ima ljudi kao onaj koji o Allahu raspravlja bez znanja i bez upute i bez knjige svjetlije. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. Savijajući svoj vrat da bi se Allahova puta odvraćao, njega na dunjaluku čeka poniženje, a na kijametskom danu daćemo mu da iskusi patnju vatrom. ذَلِكَ بِمَا قَدَّمَتْ يَدَاكَ وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ. Eto, to je zbog dijela ruku tvojih, a Allah zaista ne čini zulum robovima svojim. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينُ. Ima ljudi kao onaj koji Allaha obožava kolebljivo na ivici. Ako ga zadesi dobro, smiri se time, a ako ga zadesi iskušenje, on se potpuno okrene, pa tako izgubi dunjaluk i ahiret. To je uistinu očiti gubitak. يَدْعُو مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُ وَمَا لَا يَنفَعُهُ ذَلِكَ هُوَ الضَّلَالُ الْبَعِيدُ. On, pored Allaha, moli onoga koji od njega ne može nikakvu štetu otkloniti, niti mu može bilo kakvu korist pribaviti. To je
zaista daleka stranputica. يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير. Moli onoga što će mu prije nauditi nego od koristi biti. Takav je doista loš zaštitnik i zaudrug. Inna Allaha yudkhilu allazina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Inna Allaha yaf'alu ma yurid. Allah će one koji vjeruju i čine dobra djela zaista uvesti u džennetske bašče, kroz koje rijeke teku. Allah radi ono što hoće. Man kana yadhunnu an lan yansurahu Allahu fid dunya wal akhirati falyamdud بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. Onaj ko misli da poslaniku Allah neće pomoći ni na dunjaluku ni na ahiretu, neka rastegne uže do tavanice i neka ga presječe, pa nek vidi da li će njegov plan otkloniti ono što ga srdi. وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَأَنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَن يُرِيدُ. I tako isto mi ga u vidu jasnih ajeta objavljujemo, a Allah upućuje koga hoće. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد. Zaista će onima koji vjeruju, Jevrejima, Sabijcima, kršćanima, poklonicima vatre i višebošcima, zaista će im Allah presuditi na kijametskom danu. Allah je zaista svemu svjedok. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. Zar ne vidiš da Allahu seđdu čine i oni na nebesima i oni na zemlji, a i sunce i mjesec,
i zvijezde i planine, i drveće i životinje, i mnogi ljudi, a mnogi i kaznu zaslužuju. Ako ga Allah ponizi, nikoga ne može poštovanim učiniti. Allah zaista radi što hoće. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم. Ta dva protivnička tabora spore se o gospodaru svome. Onima koji ne budu vjerovali, bit će odijela od vatre skrojena, a ključala voda bit će na glave njihove sipana. يصهر به ما في بطونهم والجلود. Od nje će se istopiti ono što je u trbusima njihovim i koža. وَلَهُمْ مَقَامِعُ مِنْ حَدِيدٍ. A imat će oni i gvozdene kukaste štapove. كُلَّمَا أَرَادُوا أَنْ يَخْرُجُوا مِنْهَا مِنْ غَمٍّ أُعِيدُوا فِيهَا وَذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ. Kad god htjednu da zbog teškog jada iz nje iziđu, bit će u nju vraćeni. Iskusite patnju vatrenu. إِنَّ اللَّهَ يُدْخِلُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ يُحَلَّوْنَ فِيهَا مِنْ أَسَاوِرَ مِنْ ذَهَبٍ وَلُؤْلُؤًا وَلِبَاسُهُمْ فِيهَا حَرِيرٌ. A one koji budu vjerovali i dobra djela činili, Allah će sigurno uvesti u džennetske bašče, kroz koje rijeke teku. U njima će se narukvicama od zlata i biserom kititi, a odjeća će im svilena biti. وَهُدُوا إِلَى الطَّيِّبِ مِنَ الْقَوْلِ وَهُدُوا إِلَى صِرَاطِ الْحَمِيدِ. I napučeni su da govore lijepe riječi, i napučeni su na put hvaljenoga. إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمَسْجِدِ الْحَرَامِ الَّذِي جَعَلْنَاهُ لِلنَّاسِ سَوَاءً الْعَاكِفُ فِيهِ وَالْبَادِ وَمَنْ يُرِدْ فِيهِ بِإِلْحَادٍ بِظُلْمٍ نُذِقْهُ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ. Zaista će oni koji ne vjeruju i odvraćaju od Allahova puta i časne džamije, koju smo namijenili za sve ljude, jednako za mještanina i za beduina, biti kažnjeni. A onome ko u njemu naumi zastraniti zulum čineći, daćemo da patnje bolne kuša. وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. I
kada smo Ibrahimu pokazali mjesto kuće, rekavši, meni ništa ne pridružuj i očisti kuću moju za one koji će je obilaziti, koji će stajati i koji će na rukuu i seđdi biti. وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. I oglasi ljudima hadž, i dolazit će ti pješke, i na kamilama iznurenim, koje dolaze sa dalekog puta. لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَّعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ. Da bi prisustvovali onome od čega će koristi imati i da bi ime Allahovo spominjali u danima poznatim, zato što ih je opskrbio životinjama domaćim. Jedite meso njihovo i nahranite siromaha ubogog. ثُمَّ لْيَقْضُوا تَفَثَهُمْ وَلْيُوفُوا نُذُورَهُمْ وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ. Neka potom sa sebe prljavštinu uklone, neka svoje zavjete ispune i neka oko kuće drevne obilaze. ذَلِكَ وَمَنْ يُعَظِّمْ حُرُمَاتِ اللَّهِ فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ عِنْدَ رَبِّهِ وَأُحِلَّتْ لَكُمُ الْأَنْعَامُ إِلَّا مَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ فَاجْتَنِبُوا الرِّجْسَ مِنَ الْأَوْثَانِ وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ. To je tako. Ako Allahove zabrane smatra velikim, pa to će mu biti dobro kod gospodara njegova. A dozvoljena vam je stoka, osim one koja vam se spominje. Pa klonite se prljavštine, kumira i klonite se lažna govora. حُنَفَاءَ لِلَّهِ غَيْرَ مُشْرِكِينَ بِهِ وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ أَوْ تَهْوِي بِهِ الرِّيحُ فِي مَكَانٍ سَحِيقٍ. Iskazujući Allahu čistu predanost, ne pridružujući mu u obožavanju nikoga, a onaj ko Allahu pridružuje druge, kao da je s neba pao, pa ga ptice razgrebe, ili ga vjetar u daleki predje otpuše. ذَلِكَ وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. Tako je to. Pa ko poštuje Allahova znamenja, znak je to bogobojaznosti srca. لَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى ثُمَّ مَحِلُّهَا إِلَى الْبَيْتِ الْعَتِيقِ. Vi imate u njima koristi do određenog roka, a poslije je mjesto njihovo kraj kuće drevne.
وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ. Svakoj vjerskoj zajednici propisali smo klanje kurbana, da bi spominjali Allahovo ime prilikom klanja stoke koju im On daje. Vaš Bog je jedan Bog, zato se samo njemu iskreno predajte, a radosnom viješću obraduj ponizne. الَّذِينَ إِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ وَالصَّابِرِينَ عَلَى مَا أَصَابَهُمْ وَالْمُقِيمِ الصَّلَاةِ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Čija srca, kad se Allah spomene, strah obuzme, i one koji strpljivo podnose nevolje koje ih zadese, i one koji namaz obavljaju i koji od onoga što im mi dajemo udjeljuju. وَالْبُدْنَ جَعَلْنَاهَا لَكُمْ مِنْ شَعَائِرِ اللَّهِ لَكُمْ فِيهَا خَيْرٌ فَاذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهَا صَوَافَّ فَإِذَا وَجَبَتْ جُنُوبُهَا فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَّ كَذَلِكَ سَخَّرْنَاهَا لَكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. A kamile smo vam učinili jednim od Allahovih znamenja, i vi u njima imate dobro. Zato spominjite Allahovo ime nad njima, dok stoje sa jednom podvijenom nogom. A kad njihovi bokovi padnu na zemlju, jedite ih, a nahranite i onoga koji se zadovolji s onim što mu se da, a i onog koji dođe da mu se da. Tako smo vam ih počinili, da biste zahvalni bili. لَنْ يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ كَذَلِكَ سَخَّرَهَا لَكُمْ لِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَبَشِّرِ الْمُحْسِنِينَ. Do Allaha neće doprijeti meso njihovo i krv njihova, ali će mu stići bogobojaznost vaša. Tako vam ih je počinio da biste Allaha veličali, zato što vas je uputio. I obraduj one koji dobra djela čine. Inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu. Inna Allaha la yuhibbu kulla khawanin kafur. Allah doista štiti vjernike. Allah sigurno ne voli ni jednog izdajnika, nezahvalnika. Udhina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Dopušteno je onima koji su napadnuti da se bore,
zato što im je zulum učinjen. A Allah je doista kadar da ih pomogne. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا وَلَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُهُ إِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ. Onima koji su bespravno iz zavičaja svoga prognani samo zato što su govorili Gospodar naš je Allah, a da Allah ne suzbije neke ljude drugima, do temelja bi bile porušene monaške ćelije i crkve i sinagoge, a i džamije, u kojima se mnogo spominje Allahovo ime. A Allah će sigurno pomoći one koji njega pomažu. Allah je zaista moćan i silan. Allazina مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر وَلِلَّهِ عَاقِبَةُ الْأُمُورِ. I oni koji će, ako im damo vlast na zemlji, namaz obavljati i zekat udjeljivati, i koji će tražiti da se čine dobra djela, a odvraćati od nevaljalih. A Allahu se na kraju sve vraća. وَإِن يُكَذِّبُوكَ فَقَدْ كَذَّبَتْ قَبْلَهُمْ قَوْمُ نُوحٍ وَعَادٌ وَثَمُودُ. A to što te oni smatraju lažnim, pa i prije njih su narod Nuhov i Ad i Semud poslanike smatrali lažnim. وَقَوْمُ إِبْرَاهِيمَ وَقَوْمُ لُوطٍ. I narod Ibrahimov i narod Lutov. وَأَصْحَابُ مَدْيَنَ وَكُذِّبَ مُوسَى فَأَمْلَيْتُ لِلْكَافِرِينَ ثُمَّ أَخَذْتُهُمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ. I stanovnici Medjena, a lažnim je smatran i Musa, i ja sam nevjernicima vremena davao. Zatim bih dohvatio kaznom, pa kakva je bila osuda moja. فَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا وَهِيَ ظَالِمَةٌ فَهِيَ خَاوِيَةٌ عَلَى عُرُوشِهَا وَبِئْرٍ مُّعَطَّلَةٍ وَقَصْرٍ مَّشِيدٍ. I koliko samo ima naselja koja smo uništili, a zulum su činila, pa su pusta i srušena na krovove svoje. I koliko ima bunara zapuštenih i palača visokih. أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَتَكُونَ لَهُمْ قُلُوبٌ يَعْقِلُونَ بِهَا أَوْ آذَانٌ يَسْمَعُونَ بِهَا
فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. Zašto oni ne putuju po zemlji, pa da srca njihova shvate ono što treba da shvate i da uši njihove čuju ono što treba da čuju, ali oči nisu slijepe, već srca u grudima. وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ وَعْدَهُ وَإِنَّ يَوْمًا عِندَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِّمَّا تَعُدُّونَ. Oni od tebe traže da se patnja ubrza, a Allah neće iznevjeriti obećanje svoje. Samo jedan dan u Gospodara tvoga traje, koliko 1000 godina po vašim računanju. وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ أَمْلَيْتُ لَهَا وَهِيَ ظَالِمَةٌ ثُمَّ أَخَذْتُهَا وَإِلَيَّ الْمَصِيرُ. I koliko je bilo naselja kojima sam vremena davao, a zulum su činila da bih ih najzad kaznom dohvatio, a kod mene je konačno odredište. قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنَّمَا أَنَا لَكُمْ نَذِيرٌ مُبِينٌ. Reci, o ljudi, ja sam vam samo upozoritelj jasni. فَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُم مَّغْفِرَةٌ وَرِزْقٌ كَرِيمٌ. Oni koji budu vjerovali i dobra djela činili, imat će oprost i opskrbu plemenitu. وَالَّذِينَ سَعَوْا فِي آيَاتِنَا مُعَاجِزِينَ أُولَئِكَ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ. A oni koji se budu trudili da ajete naše poreknu, odvraćajući od njih, bit će stanovnici džehennema. وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَّسُولٍ وَلَا نَبِيٍّ إِلَّا إِذَا تَمَنَّى أَلْقَى الشَّيْطَانُ في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. Prije tebe mi ni jednog poslanika i vjerovjesnika nismo poslali, a da šejtan nije, kad bi on kazivao, ukazivanje njegovo nešto ubacio. Allah bi ono što bi šejtan ubacio uklonio, a zatim bi ajete svoje učvrstio, a Allah je onaj koji sve zna i mudar je. لِيَجْعَلَ مَا يُلْقِي الشَّيْطَانُ فِتْنَةً لِلَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ وَالْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَفِي شِقَاقٍ بَعِيدٍ. To je zato da ono što šejtan ubaci
učini iskušenjem za one u čijim srcima je bolest i za one čija su srca okrutna, a zulumčari su. Zaista u rastjepu i na stranputici daleko je. وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ فَيُؤْمِنُوا بِهِ فَتُخْبِتَ لَهُ قُلُوبُهُمْ وَإِنَّ اللَّهَ لَهَادِي الَّذِينَ آمَنُوا إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. I da bi oni koji su znanjem obdareni spoznali da je Kur'an istina od Gospodara tvoga, pa u njega povjerovali i da mu srca njihova budu ponizna. Zaista je onima koji vjeruju Allah uputitelj na pravi put. وَلَا يَزَالُ الَّذِينَ كَفَرُوا فِي مِرْيَةٍ مِّنْهُ حَتَّى تَأْتِيَهُمُ السَّاعَةُ بَغْتَةً أَوْ يَأْتِيَهُمْ عَذَابُ يَوْمٍ عَقِيمٍ. A oni koji ne vjeruju neće prestati da u njega sumnjaju, sve dok im čas iznenada ne dođe. Ili dok im ne dođe patnja u danu nerodnom. الْمُلْكُ يَوْمَئِذٍ لِلَّهِ يَحْكُمُ بَيْنَهُمْ فَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصالحات في جنات النعيم. Taj dan vlast će samo Allah imati. On će im suditi. A vjernici i oni koji su dobra djela činili, bit će u bašćama u kojima se uživa. وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا فَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ. A oni koji nisu vjerovali i ajete i znakove naše poricali, oni će patnju ponižavajuću imati. وَالَّذِينَ هَاجَرُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ ثُمَّ قُتِلُوا أَوْ مَاتُوا لَيَرْزُقَنَّهُمُ اللَّهُ رِزْقًا حَسَنًا وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. Allah će zaista lijepo opskrbiti one koji su svoj rodni kraj napustili da bi se na Allahovu putu borili, pa zatim poginuli ili umrli, a zaista je Allah, baš On, najbolji opskrbitelj. لَيُدْخِلَنَّهُمْ مُدْخَلًا يَرْضَوْنَهُ وَإِنَّ اللَّهَ لَعَلِيمٌ حَلِيمٌ. On će ih u mjesto kojim će oni biti zadovoljni sigurno uvesti. A Allah je doista onaj koji sve zna i onaj koji ne žuri s kaznom. ذَلِكَ وَمَنْ عَاقَبَ بِمِثْلِ مَا عُوقِبَ بِهِ ثُمَّ بُغِيَ عَلَيْهِ لَيَنصُرَنَّهُ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ لَعَفُوٌّ غَفُورٌ. Eto tako. A onome ko kazni isto onako kako je kažnjen i kome opet nepravda bude učinjena, Allah će mu sigurno pomoći. Allah je zaista onaj koji stalno poništava grijehe i onaj koji prašta.
ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. Eto zato što Allah uvodi noć u dan i uvodi dan u noć. I što je Allah doista onaj koji sve čuje i onaj koji sve vidi. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. To je zato što je Allah istina, a koje oni pored Allaha mole laž. I zato što je Allah svevišnji veliki. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. Zar ne vidiš da Allah s neba spušta vodu od koje zemlja zazeleni? Allah je zaista znalac i onoga što je najsitnije i on sve u potpunosti zna. Lahu ma fi samavati wa ma fil ard وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ. Njegovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. Allah je doista neovisni i hvaljeni. أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ سَخَّرَ لَكُم مَّا فِي الْأَرْضِ وَالْفُلْكَ تَجْرِي فِي الْبَحْرِ بِأَمْرِهِ وَيُمْسِكُ السَّمَاءَ أَن تَقَعَ عَلَى الْأَرْضِ إِلَّا بِإِذْنِهِ إِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسِ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ. Zar ne vidiš da je Allah sve što je na zemlji vama podredio, pa i lađe koje odredbom njegovom morem plove? On drži ono što je na nebu da ne bi palo na zemlju, osim ako on to dopusti. Allah je uistinu prema ljudima milosrdan i milostiv. وَهُوَ الَّذِي أَحْيَاكُمْ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ إِنَّ الْإِنسَانَ لَكَفُورٌ. On vam daje život i zatim će vam ga oduzeti i poslije vas opet oživjeti. Čovjek je zaista poricatelj pravi. لِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنسَكًا هُمْ نَاسِكُوهُ فَلَا يُنَازِعُنَّكَ فِي الْأَمْرِ وَادْعُ إِلَى رَبِّكَ إِنَّكَ لَعَلَى هُدًى مُسْتَقِيمٍ. Svakoj vjerskoj zajednici propisali smo vjerozakon prema kome je trebalo da se vlada i ne dozvoli nikako da s tobom o tome raspravljaju. Ti pozivaj svome gospodaru. Ti si uistinu na pravom putu.
وَإِن جَادَلُوكَ فَقُلِ اللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا تَعْمَلُونَ. A ako se oni budu s tobom prepirali, reci, Allah najbolje zna ono što vi radite. Allahu yahkumu bejnakum yawmal qiyamati fima kuntum fihi tahtalifun. Allah će vam na kijametskom danu presuditi o onome u čemu se razilazite. Alam ta'lam anna Allaha ya'lamu ma fis samai wal ard. Inna dhalika fi kitab. Inna dhalika ala Allahi jasir. Zar ne znaš da Allah zna sve što je na nebu i na zemlji? To je sve u knjizi, to je uistinu Allahu lahko. وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا وَمَا لَيْسَ لَهُم بِهِ عِلْمٌ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِن نَصِيرٍ. Višebošci, pored Allaha, obožavaju one za koje im On nije poslao nikakav dokaz i o njima sami ništa ne znaju. A zulumčarima nema pomagača. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ تَعْرِفُ فِي وُجُوهِ الَّذِينَ كَفَرُوا الْمُنكَرَ يَكَادُونَ يَسْطُونَ بِالَّذِينَ يَتْلُونَ عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا قُلْ أَفَأُنَبِّئُكُم بِشَرٍّ مِّن ذَلِكُمْ النَّارُ وَعَدَهَا اللَّهُ الَّذِينَ كَفَرُوا وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. A kad im se naši jasni ajeti kazuju, ti na licima onih koji ne vjeruju razaznaješ zlo. Oni umalo da ne nasrnu na one koji im riječi naše kazuju. Reci, hoćete li da vam kažem šta je gore od toga? Vatra koju je Allah onima koji ne vjeruju obećao, a užasno je ona krajnje odredište. Ja ejuhan nasu duriba mathalun fastami'u lah. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. O ljudi, evo jednog primjera, pa ga poslušajte. Oni koje vi pored Allaha molite ne mogu nikako ni mušicu stvoriti, makar se radi nje sakupili. A ako bi im mušica nešto ugrabila, oni to ne bi mogli od nje izbaviti. Nejak je i onaj koji traži i ono što se traži. Ma qadaru Allaha haqqa qadrih
Inna Allaha laqawiyyun aziz. Oni ne veličaju i ne poznaju Allaha kako treba, a Allah je uistinu moćan i silan. Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Inna Allaha sami'un basir. Allah odabire izaslanike među melecima i ljudima. Allah je zaista onaj koji sve čuje i onaj koji sve vidi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa ila Allahi turja'ul umur. On zna šta su uradili i šta će uraditi, a Allahu se sve vraća. Ja eyyuhallazina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun. O vjernici, ruku i seđdu obavljajte i gospodaru svome ibadet činite i dobra djela činite da biste postigli ono što želite. وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ هُوَ اجْتَبَاكُمْ وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ مِلَّةَ أَبِيكُمْ إِبْرَاهِيمَ هُوَ سَمَّاكُمُ الْمُسْلِمِينَ مِنْ قَبْلُ وَفِي هَذَا لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ هُوَ مَوْلَاكُمْ فَنِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ. I borite se Allaha radi, istinski, onako kako se treba boriti. On je vas izabrao i u vjeri vam nije ništa teško propisao, u vjeri pretka vašeg, Ibrahima. Allah vas je od prije muslimanima nazvao i u ovom Kur'anu da bi poslanik bio svjedok protiv vas i da biste vi bili svjedoci protiv ostalih ljudi. Zato namaz obavljajte i zekat dajte i Allaha se čvrsto držite. On je gospodar vaš, divnog li gospodara i divnog li pomagača.